Republika Srpska će iz ove krize u Bosni i Hercegovini izaći još jača i niko je neće poraziti, rekao je predsjednik Republike Srpske Milorad Dodik. Istakao je da neće odustati od bazičnih interesa Srpske, uprkos prijetnjama sankcijama. Niko neće opaliti jedan metak da zaštiti predsjednika Republike, ukoliko nije fizički ugrožen. A sa takvim glupostima, o smjenama i tome, sankcijama, rekao sam ovim iz Europe, uvedite sankcije. Pa ne mislite valjda da zbog prijetnje sankcija da bi ja mogao da odustanem od bazičnih narodnih interesa Republike Srpske, neće da odustanem, neće se nigde se tako nešto. Dodik kaže da je na današnjem sastanku najviših zvaničnika Srpske i Federacije sa generalnim direktorom za Evropu u službi za spoljne poslove Evropske unije Angelino Majhorst dogovoreno da u ponedjeljak 17. jula sve tri strane u BiH dostave prijedloge za deeskalaciju situacije. On kaže da je za suštinsku deeskalaciju stanja u BiH potrebno da bude povučena posljednja odluka Ustavnog suda BiH, a Srpska će onda povući i svoj zakon. Partneri u hrvatskom i bošnjačkom narodu, koji sada činimo zajedno gore strukture vlasti na nivou Bosne i Hercegovine, pokazuju, čini mi se da ponekad bi lakše riješili mnoga pitanja sa SDA nego sa ovom trojkom. I da su oni otišli dalje nego što je to bio sposoban ili htio ili to pokazivo ranije sam SDA. Tako da u tom pogledu očekujem da ćemo nastaviti te razgovore. Naravno, ja sam tu principijelan, ja nemam nijedan problem s tim njihovim stavovima, ali ono što moramo da napravimo, napravimo neku vrstu priče o održivom kretanju, ako se nešto hoće. To je dakle pozicija da se ova riješi problem ministra financija, kopresjedavajućeg savjeta ministara, da se ide dalje u dogovor oko ovoga ili svi 14 prioriteta odmah na dnevni red ili može i alternativa, ova tri zakona plus zakon o Ustavnom sudu ili zakonsko rješenje u Ustavnom sudu ili bilo šta drugo što rješava status strani sudija. Srpska ostaje posvećena miru i nema namjeru da doprinosi eskalaciji nego deeskalaciji situacije u BiH, kaže predsjednik Narodne skupštine. Danas je nerazumljivo da je Bošnjacima draže da sudija bude Albanac nego Bošnjak iz Sarajeva i mi ćemo insistirati na svojim donesenim dokumentima. Smatramo da su potpuno usaglašeni sa Daytonom i smatramo da visoki predstavnik nema nikakve kvalifikacije da bilo šta mijenja, reaguje, naređuje, da mijenja zakone ili da se po njegovim aktima postupa u Republici Srpskoj i nadamo se da će to i naši kolege Bošnjaci brzo uvidjeti. Nemamo namjeru da doprinosimo eskalaciji, nego deeskalaciji i svi naši predlozi su uglavnom upućeni za deeskalaciju, za ubrzano pristupanje europskim integracijama, odnosno Europskoj uniji, ali bez dodatnih uslovljavanja i tražimo da i sa europske strane bude pokazana dobra volja. Ocjenjujući da Evropskoj uniji predstoje različiti procesi koji bi išli da neke zemlje što prije i bez ispunjavanja ranije procedure prime Uniju, kao što je to Ukrajina, Milorad Dodik kaže. I da je zgodna prilika da i čak i ova kriza, kako je nazivaju Bosni i Hercegovine, bude iskorištena, da se paketu postavi Evropsku uniju zahtjev za prijem Bosni i Hercegovine u Evropsku uniju. I ako je to 14 principa preporuka koje su dali ili neka još plus, da nam to isporuče što je prije moguće i da mi u naredni par mjeseci nešto učinimo i kažemo evo mi smo spremni, dajte nam paket ali da u Evropsku uniju uđe Bosni i Hercegovina, toliko o našem osporavanju tog puta. Komentarišući činjenicu da je prvog dana samita NATO-a u Vilniusu potvrđena saradnja BiH sa NATO-om koja ne prejudicira članstvo, Dodik kaže da Srpska o tome konstantno govori, ali da ima i onih koji ni to neće da pročitaju. NATO je potvrdio ranijim izjavama da pitanje članstva podrazumijeva donošenje nove relevantne odluke u Bosni i Hercegovini i organa Bosni i Hercegovine. U drugom dijelu Bosni i Hercegovine kažu, a to je odlučeno, nije odlučeno, ali to potvrđuje da nije odlučeno. Kada je riječ o Srebrenici i dešavanjima u tom mjestu ovih dana, Dodik je rekao da se u vezi s tim, nažalost, dešava bitna politizacija u kojoj učestvuje međunarodni i zapadni faktor. Dodik je osudio nošenje ratnih zastava takozvane armije BiH u Srebrenici i potočarima. Smatramo to izrazitom provokacijom, ali na to provokaciju nismo reagovali. Osuđujem to, neprihvatljivo. I veoma licemjerno od onih koji zagovaraju suživot u Bosni i Hercegovini što se tako ponaši. Predsjednik Republike Srpske smatra opravdanim zahtjev srpskog člana i predsjedavajućeg predsjedništva BiH Željke Cvijanović da od generalnog sekretara UN-a zatraži relevantne dokumente i odluke Savjeta bezbjednosti o imenovanju Kristijana Šmita za visokog predstavnika u BiH u skladu sa Dejtonskim sporazumom.